U utorak 26. maja u sportskoj hali Požarevac potpisan je ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji između ženskog fudbalskog kluba Požarevac i Visoke škole strukovnih studija akreditovane za sportske menadžere i trenere iz Beograda. Ženski fudbalski klub Požarevac, poštujući zakon, sa fudbalerkama potpisuje sporazum o igranju. Organizovan je sastanak sa fudbalerkama u vezi početka priprema za novu sezonu. Zbog obaveza sastanku nisu prisustvovale sve fudbalerke, kao ni one koje su umeđu vremenu pristupile ili će pristupiti klubu, a zato će biti organizovan poseban sastanak. Klub je potpisao ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa Visokom školom strukovnih studija za sportske menadžere i trenere iz Beograda, a ugovor su potpisali direktor škole, profesor dr. Vladislav Ilić i predsednik kluba Ljubiša Stanojlović. Cilj je školovani igrački kadar za menadžere i trenere u sportu. Život je pred njima i diploma je potrebna bez obzira da li će ostati u sportu ili ne. Klub hoće da ovu školu približi svojim sportiskinjama, članovima kluba, ali i ostalim sportistima požarevačkog kraja. Školovanje je trogodišnje i što je najbitnije, postoji mogućnost usklađivanja obaveza na studijama i obaveza u klubu.